Mio. Provincia. No, non lo so, non lo so, ma io non lo so. Grazie a tutti.
Filip Nikosavljević. Metalac prelazi u nočke, 6-4. Tomašević.
Nicméně u hostů Česká stolice vypije mladý Žinkovič. Dva slovo na Bacenu, Kivi, Kubu Posadovič. Mechalec vody, 10 prva se. Let's go!
Metalac ponovo vodi 20 prema 19.
Zvona Gonski, 21 prema 20. Thank you.
Tomaša, treća prekrišta. Izmjena u ekipi Metalca i izlaze Tomašović i Balmazović, ušli su Kruščić i Mitrović. Gostujuću ekipu izlazi Majstorović, a ulazi Žinković. Vodi Metalac 29-24, dvostruka izmjena u ekipi Tamiša. Izašli su Perak i Redenkovića, ušli Ničeta. Thank you.
Ivan Ivčić je snimljeno u 25. Thank you.
Davor Korak, drugi prekršaj. Yeah!
ekipe Saniša za Mitrović, on za Kukometaca, izmene ekipu Kukometaca, izašao Mitrović, a ušao Božić u ekipu Saniša. Tamišov, Majstorović, Lazarević,
Thank you.
Stepan Živanović, četvrti prešao. Izmena u redu Metalista i Dobri Lalić u Lozni Žiković, izmena u ekipi Metalista. I Dobri Živanović u Lozni Žiković. Treći prekršaj.
Thank you.
Španija prednost za Falko na 64-46. Posljednji minuti.